Prema informacijama lokalnih vlasti, nema povređenih, snage PVO oborile su tokom noći oko 30 ukrajinskih dronova u Kaluškoj, Voronješkoj, Brijanskoj, Belgorodskoj i Kurskoj oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Zaustavljen je pokušaj kijevskog režima da izvrši teroristički napad sa 33 drona avionskog tipa na ciljeve na teritoriji Ruske Federacije, saopštio je vojni resor. Na nebu iznad Belgorodske i Voronješke oblasti presretnuta 4 drona, nad Kurskom 1, iznad Brijanske oblasti 18, iznad Kaluške 6, i lokalne vlasti su prijavile napade ukrajinskih dronova. Međutim, niko nije povređen. Jedino su u Voronježu, prema rečima guvernera Aleksandra Guseva, krhotine iz oborenog drona oštetile krov jedne privatne kuće. Ukrajinske oružane snage redovno granatiraju centralne i pogranične regione Rusije. Napadaju dronovima i sprovode sabotaže. U Brijanskoj, Belgorodskoj, Kurskoj oblasti i na Krimu postoji povećan nivo terorističke pretnje.